Komandant ruske vojne grupacije Centar Andrej Mordvičev izjavio je da nije smanjen intenzitet granatiranja od strane ukrajinske vojske. Uprkos tome što oni tvrde da im fali municije, intenzitet ukrajinske artiljerije nije smanjen, rekao je Mordvičev, pod čijom komandom su ruske snage zauzele Avdejevku. NATO zemlje najavile su nove pakete pomoći Ukrajini vredne milijarde evra koje obuhvataju protivvazdušnu odbranu, artiljeriju i municiju. O tome je protekle nedelje nakon pada Avdejevke govorio i generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. On je rekao da povlačenje ukrajinske vojske iz Avdejevke pokazuje da je situacija na frontu izuzetno teška, ali da NATO nastavlja da podržava Ukrajinu. General Mordvičev imenovan je za komandanta Centralnog vojnog okruga u februaru 2023. godine. Na toj funkciji nasledio generala Aleksandra Lapina. Prethodno je Mordvičev bio general 8. gardijske kombinovane armije Južnog vojnog okruga i istakao se u zauzimanju Mariupolja. Operacija Mariupolje je jedinstvena po tome što je grad zauzet odnosom snaga 1:1. Tako nešto u vojnoj nauci je generalno nezamislivo. Ruska vojska je pod vojstvom general potpukovnika Mordvičeva izbacila militante nacionalnog bataljona Azov iz katakombi fabrike Azovstal.